Profesora, nastavnika, pomoćnog osoblja i sve dece koje se uče u ovom učilištu, da ih Gospod prosveti Duhom Svetim i mudrošću svetosavske. Amin. Svati učenici že dobri stradalčestvo vaše i jenčavše sja, molite sja ko Gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože apostolom, pohvalo mučenikom radovanije, niže propovje Trojica jedino sušnaja. Isaije likuj, djeva im je vočrevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, ostokimja jemu, jego že veličajušće djevu ublašaje. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Mira.